Pozdrav svima, dobrodošli u novi video Znanium. U zadnje vrijeme smo jako puno slušali o događajima Novaka Đokovića, ali mislim da se još uvijek niko nije suštinski pozabavio onome što on govori i načinu na koji on razumije ili ne razumije ovu pandemiju. S obzirom da on uživa milionsku pratnju i veliki broj fanova, mislim da je vrijedno analizirati sa naučne i filozofske strane ono što on govori. Bitno je napomenuti da svrha ovog videa nije omalovažavanje ili vrijeđanje njegovih stavova i njegovog lika. Ja lično imam ogromno poštovanje prema njegovom sportskom uspjehu. Ideja je da ovaj video bude edukativnog karaktera, tako što ćemo u prvom dijelu videa argumentovano ukazati na granice njegovog razumijevanja koncepta lične slobode i društvene odgovornosti u kontekstu pandemije. A u drugom dijelu ćemo se baviti njegovim razumijevanjem nauke iza vakcina i time da li se Novak uklapa u generalnu definiciju antivaksera. Pa da počnemo. Kako bi razumjeli njegove stavove i njegove viđenje pandemije i vakcinacije, koristit ću se dijelovima intervjua koje je Đoković nedavno dao za BBC. Ovaj video traje oko 38 minuta, te zbog dužine intervjua uzimat ću samo neke dijelove i analizirati. Moram priznati da sam intervju morao slušati par puta kako bi stekao generalnu ideju o njegovim stavovima. Razlog tome je to što je Novak poprilično kontradiktoran u svojim stavovima. Nadam se da će tokom videa biti jasno zašto ovo govori. Prvo ćemo se baviti Novakovim razumijevanjem lične slobode u odnosu na društvenu odgovornost. U jednom dijelu intervjua Novak kaže sljedeće. Ja nikada nisam bio protiv vakcina. Ja sam se vakcinisao kao dete, ali sam uvijek poštovao slobodu da odabereš šta stavljaš u svoje telo. U drugom dijelu intervjua Đoković dodaje: ja sam uvijek podržavao slobodu da odabereš šta želiš da staviš u svoje telo. Za mene to je esencijalno. To se svodi na princip razumijevanja šta je ispravno, a šta loše za tebe i mene. Na izgled ovo zvuči kao jasan i zdrav stav. Moje tijelo, moj izbor. Međutim, stvari postaju komplikovane kada se ovakvo razmišljanje stavi u kontekst globalne pandemije koja je do sada koštala preko 5 miliona života. Ovo je klasičan stav antivakcinalnog pokreta. Ne žele da ih se prisiljava na nešto i vakcina je kršenje njihovih liberalnih prava. Kako bi bolje razumjeli argument o ličnoj slobodi koji Đoković koristi, prvo bih volio da uvedem pojam iz političke filozofije koji se naziva princip štete. Pojam je skovao John Stuart Mill u prvom poglavlju svoje knjige o slobodi. Ovaj princip jednostavno sugeriše da bismo trebali biti slobodni da slijedimo svoju individualnu volju sve dok to ne nanosi štetu nekom drugom. Primjer. Pušenje u većini bolnica ili javnim institucijama je zabranjeno zato što pušenje u zatvorenim prostorijama može imati velike zdravstvene posljedice po one koji ne puše. Prema principu štete, opravdano je zahtijevati od pušača, pa čak i prisiliti zakonom da ne puše u javnim institucijama, zato što je kolektivno dobro puno veće u odnosu na apsolutističku individualnu slobodu da radim šta god je meni volja, jer je to moje lično pravo. Ista stvar je i sa pandemijom. Fokus insistiranje na apsolutnoj ličnoj slobodi da se ne vakcinišem, ne nosim maske i ne poštujem epidemiološke mjere ima ogromne posljedice po kolektivno dobro. Veliko pitanje je da li Đoković razumije koje su to posljedice ako odlučimo da stavimo apsolutno ličnu slobodu ispred kolektivnog dobra. U slučaju da to nije jasno, ja ću sada nabrojati samo neke od posljedica koje nevakcinisanje ima po društveno dobro. Osobe koje nisu vakcinisane prenose virus češće i duže, što će rezultirati u većem broju zaraženih osoba i smrtnih slučajeva. Nevakcinisane osobe čine većinski dio hospitalizovanih pacijenata. Što su punije bolnice, to imamo veće posljedice po naš zdravstveni sistem. Ljekari su preumorni i možda najveći problem je to što osobe koje boluju od drugih akutnih i hroničnih bolesti, koje nisu vezane za COVID-19, ne mogu dobiti zdravstvenu njegu koja im je potrebna. Ovo ne znači da vakcinisane osobe ne mogu završiti u bolničkom krevetu. Ovo samo znači da biranjem vakcinacije umanjujemo šansu za preopterećenje zdravstvenog sistema i ljekara. Virus mutira kada se replicira.
Mi znamo da virus ostaje manje u organizmu kod vakcinisanih osoba, što znači manje prostora za mutacije, što dalje znači manje šanse za novim varijantama i vraćanje 5 koraka unazad. Ovo su naučne činjenice. Novaku ove informacije ili nisu dostupne ili ne vjeruju u njih, ali o tome ćemo se baviti malo kasnije. U jednom dijelu intervjua Amal Rajan zapravo suočava Đokovića sa ovom dilemom tako što ga pita: da li prihvataš da ono što može biti dobro za tebe individualno može biti štetno za kolektivno zdravlje? Đoković odgovara: ja razumem da postoje i takvi stavovi. I svaki ima pravo na svoje mišljenje. I svaki ima osnovno ljudsko pravo da odabere šta želi da stavi u svoje tijelo. Ja se nadam da će ljudi poštovati moj odabir. Ovaj odgovor možemo tumačiti na 3 načina. Prvi, Đokovića nije briga za kolektivno dobro. I sa znanjem da vakcine pomažu u sprečavanju širenja virusa, smanjenju hospitalizacije i smrtnosti, on i dalje bira apsolutnu ličnu slobodu. Da li ovo znači da je on sebičan? Ja nisam siguran da je to slučaj. Šta bi bilo onda drugo objašnjenje? Druga interpretacija bi bila da Đoković na intelektualnom i kognitivnom nivou ne razumije interakciju između apsolutne individualne slobode i efekta koje to ima na kolektivno dobro. U ovom slučaju mi ne možemo da uradimo puno. On bi trebao sjesti sam sa sobom i razmisliti o ovome. Treća interpretacija. On se boji da javno prizna da ne vjeruje da su vakcine efikasne u sprečavanju širenja virusa i da su sigurne. Ovoj trećoj interpretaciji ćemo se baviti u narednom segmentu videa, u kojem se postavlja pitanje da li je Novak antivakser. Prije nego što nastavimo, mislim da bi bilo korisno da definišemo ko je to antivakser. Moja definicija bi glasila ovako: sve osobe koje usred ogromnog naučnog konsenzusa o sigurnosti, efikasnosti i kolektivnoj koristi vakcina odaberu da se ne vakcinišu, se mogu nazvati antivakserima. Da vidimo šta Novak kaže kada ga Amal Rajan pita šta je razlog za odbijanje vakcine. Čega se on to zapravo boji? Novak odgovara: za sada ja nemam dovoljno jasnu predstavu o tome kako će vakcina protiv COVID-19 da utiče na mene i ne znam da li će to imati određene efekte na moju igru. I možda neću imati benefite koje bih normalno imao. Tako da ne mislim da je sada pravo vrijeme da se vakcinišem. Dodaje: trenutno nemam dovoljno informacija o ovoj vakcini i kao elitni sportista ja sam donio odluku da se ne vakcinišem. Kroz cijeli intervju ćete vidjeti kako Novak koristi elitni sportista kao argument za nevakcinaciju. On ovim pretpostavlja iz nekog razloga da postoji određena poveznica između performansa koju on može imati kao sportista i vakcinacije, što naravno nema nikakvog utemeljenja u nauci. Na kraju krajeva, većina elitnih sportista i tenisera su vakcinisani. Međutim, meni je puno zanimljivije primijetiti kako Đoković u potpunosti ignoriše posljedice koje on može imati od zaraze ovim virusom. Prema jednom istraživanju, 14% osoba koje su zaražene COVID-19 mogu imati dugoročni COVID. Stanje u kojem osoba može imati hronični umor, probleme sa koncentracijom i pamćenjem, oštećenje srca i skoro svih drugih bioloških sistema. Stoga, ako je njegov argument da je zaštita njegovog tijela apsolutni imperativ i da baš brine o tome šta unosi u svoj organizam, zašto ga iz tog razloga ne brine ono što bi virus mogao dugoročno da učini njegovom tijelu? I zašto to nije problem, dok vakcinacija, koju je do sada primilo preko 4,3 milijarde ljudi, ima skoro apsolutni naučni konsenzus, njega plaši, njemu treba još informacije? Jedini način na koji možemo razumjeti ovu odluku jeste da on vjeruje, iako to ne želi javno da prizna, da su vakcine štetnije od virusa. Ne postoji niti jedan drugi razlog ako stvarno želi zaštititi svoje tijelo do kojeg mu je toliko ostalo da bira virus u odnosu na vakcinu. U jednom dijelu intervjua Đoković govori da su vakcine bitne i možda najvažnije za rješavanje pandemije. Međutim, sa druge strane govori da je jako oprezan šta unosi u svoje tijelo i da prema informacijama koje ima nije spreman uzeti vakcinu i prema njegovom ponašanju ipak bira virus. Na kraju intervjua Đoković kaže da on ima otvoren um i da ukoliko dobije dovoljno informacija, on će se vakcinisati. Ja stvarno ne znam
koliko je teško bilo dobiti informacije sa svim resursima koje on ima, zar nije dovoljno to što je Evropska medicinska agencija i Svjetska zdravstvena agencija na čelu sa hiljadama naučnika ljekara preporučuje vakcinu kao najbolje sredstvo za borbu protiv pandemije. Međutim, ja se bojim da on trenutno uživa jako veliku podršku i vidi sebe kao velikog vođu pokreta dosta ljudi koji su kao i on, nažalost, zbunjeni. Ali, ko zna, čuda se dešavaju. Možda i on stvarno jednog dana sklopi mir sa samim sobom i shvati jasan naučni konsenzus o sigurnosti i kolektivnoj koristi vakcina. Možda čak i pozove svoje sljedbenike da se vakcinišu i na taj način da svoj doprinos u završetku ove pandemije. To bi bilo sve za ovaj video. Nemojte zaboraviti da se pretplatite na ovaj kanal. Ukoliko želite da podržite ovaj kanal, to možete učiniti tako što ćete postati Patreon. Link je u opisu. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!